Dok je bila gimnazijalka, Zagrepčanka Lucija nije ni razmišljala o studiranju u inozemstvu. Mislila da je to nešto što si mogu priuštiti samo super odlični ili jako bogati učenici. Ona se nije ubrajala među njih, a kada je sa profesoricom iz engleskog došla na prezentaciju o školovanju u inozemstvu, upoznala je svoju buduću mentoricu Mariju. Tu je čula informacije koje su je zapanjile. Postoji uvjerenje da danas, to je uvjerenje koje već susrećemo duže vrijeme i u školama i među roditeljima, da van studirati mogu ići samo oni koji imaju 5.0 i oni koji su najbogatiji. To je možda nekad prije vrijedilo kad smo bili izvan Europske unije i kad smo spadali pod international students, jer su tad školarine bile oko 20-30 tisuća funti i naravno samo su oni koji su si mogli to priuštiti išli u inozemstvo, a s druge strane oni koji su bili najbolji su mogli dobiti stipendije. I tako je to ostalo vjerovanje, međutim danas je situacija potpuno drugačija. Lucija je žarko željela studirati psihologiju, a za upis u Hrvatskoj morala je postići odličan uspjeh na maturi na višoj razini iz svih predmeta. A kao i većini, to je bio nerješiv problem. Kada je saznala da u Velikoj Britaniji, Nizozemskoj i Danskoj BHV Education ima 30 partnerskih sveučilišta na koje može upisati učenike i sa prosječnim uspjehom na maturi, ugledala je svjetlo na kraju tunela. Studiji su trenutno vrlo popularni jer otkako smo ušli u Europsku uniju, Hrvati imaju status EU studenta i sad naši učenici i studenti mogu iskoristiti sve benefite toga. Dakle, mogu studirati u zemljama Europske unije ili besplatno ili uz pomoć nekih studentskih kredita ili uz vidno smanjene školarine u odnosu na ono što je bilo prije ulaska u Europsku uniju. Stoga najveći broj naših polaznika upravo bira program studija. A što se tiče ocjena, upisivali smo učenike od 3,0 na maturi na više. Financije su bile sljedeći problem koji se Luciji činio nepremostiv, a onda je saznala da kao europska građanka ima pravo na studentske potpore i povoljne studentske kredite, te rad u studij. Odluka je bila donešena. Ono što mi radimo, ukoliko učenici i studenti dođu do nas i nisu još sigurni gdje dalje žele nastaviti svoje obrazovanje, mi im pomažemo u procesu profesionalnog usmjeravanja i odabira tih fakulteta, smjerova, destinacija gdje će oni dalje studirati. Kad smo izabrali koji je to faks ili nekoliko fakulteta ili srednja škola ili bilo što prijavljuju, onda krećemo gledati koja je to potrebna dokumentacija kako bi se oni uspješno upisali. Kad smo vidjeli koja je potrebna dokumentacija, krećemo s procesom prijave. Dakle, pišu se pisma, prevode se dokumenti, pripremaju se za intervjue, rade na nekakvim portfolijima ukoliko je potrebno i sl. Kad se napravi cijela prijava kroz nekakav online sustav i pošalju se svi dokumenti, kad se dobije ona najsretnija poruka da su primljeni, pomažemo im dalje u procesu da pronađu smještaj, radimo orijentacije sa učenicima i studentima od prije koji su bili na programu, da ih pripreme i oni kroz svoje iskustvo i dalje onda kad oni odlaze na studij, ukoliko im tamo treba kakva asistencija, i dalje smo tu. Lucija danas studira u Canterburyju, bez problema prati nastavu i polaže ispite na engleskom, a u studiji i radi. Oduševljena je sa studentskim životom u Engleskoj i ne brine ju Brexit, jer zna da do kraja studija ima osigurane uvjete pod kojima je upisala studij. Na fakultetu ima šaroliko društvo, kolege su joj sa svih strana svijeta, a najbliži su joj prijatelji Dora iz Rijeke te Dario i Mario iz Pule. Planiraju iduće godine zajednički iznajmiti 2 stana u kući u centru grada i živjeti kao cimeri.